Veličina Mihajla Pupina ne pokazuje se samo kroz prizmu genijalnosti naučnog inovatora, već i kroz njegovu univerzitetsku karijeru, diplomatske aktivnosti i književni rad. Zbog toga se smatra za osobu neizmernog dara, retkog talenta, čija se dela i ličnost izučavaju širom planete, rečeno je na obeležavanju 169 godina od njegovog rođenja. Na oktobarskim susretima u Idvoru Pupinova medalja uručena je Maji Gojković, ministarki kulture u Vladi Republike Srbije. Prethodnih godina Ministarstvo kulture podržalo osavremenjavanje Doma kulture u ovom mestu, rekonstrukciju stare škole, muzeja Mihajla Pupina i Dvorskog i revitalizaciju stalne postavke njegove rodne kuće. Ova podrška ministarstva nije samo simbolično vraćanje duga velikom naučniku, već i snažan podsticaj za podizanje sveukupnog kvaliteta života u lokalnoj zajednici i u ovom delu naše zemlje. Priznanja su dodeljena i u oblasti nauke i prosvete. Ukazana mi je izuzetno velika čast. Posebno mi je drago jer je prepoznat moj dugogodišnji rad i rezultati u više oblasti. U oblasti nauke, obrazovanja, preduzetništva, a posebno u oblasti inovacija, negovanja industrijske baštine i promocije stvaralaštva uspešnih ljudi. 66. dece iz Centra za talente je uzelo nagrade na državnim takmičenjima, uzeli su 101 nagradu, pozvano su 14 prvonagrađenih ili su uzimali nagrade na međunarodnim takmičenjima srednjoškolaca. Cilj je da se promovišu razne stvari. Pupin je bio nastavnik, profesor, naučnik, društveno-politički radnik, književnik, tako da gledamo da sve te oblasti kojima se Pupin bavio da budu nekako zastupljene. Na oktobarskim susretima zvanje počasnog građanina Idvora dodeljeno Ivanu Bošnjaku, državnom sekretaru u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava.